Juče se desio pravosudni zemljotres. Tako prvi čovjek Skupštine označava Skype prepisku koju je juče objavio List vijesti, u kojoj su bivši policajci Petar Lazović i Ljubo Milović poručivali da ne može da fali novca da bi se potvrdila prvostepena presuda u slučaju državni udar, kojom su on i njegov kolega Milan Knežević osuđeni na po 5 godina zatvora. Pošto se povodom toga od juče niko nije oglasio, oni danas pitaju. Da li je pokrenut predmet protiv Petra Lazovića, Ljuba Milovića i izvjesnog D, koji je bio zadužen da kontaktira, kako piše u onoj prepici, muža sudije Seke Piletić, koja je bila izvjestilac na apelacionom sudu u našem slučaju. Ukoliko u Europolu ili bilo negdje drugo, u tužilaštvu, postoji prepiska, recimo, između Suzane Mugoše i Vesne Medenice, očekujemo da se nadležno tužilaštvo oglasi i da saopšti da li u toj prepisci ima elemenata zloupotrebe službenog položaja i jedne i druge i da li ima direktnog miješanja Vesne Medenice u sudsku sramnu presudu. Gdje se konstatovalo da je mafija kupovala presude od sudija, ja sam uvjeren, nema sada trenutno dokaza, ali vjerovatno će isplivati da je na sličan način kupljena i presuda u prvostepenom postupku. Na ove navode reagovala je sutkinja Višeg suda Suzana Mugoša, poručujući kako je saglasna da SDT treba da utvrdi sve okolnosti oko donošenja i prvostepene i drugostepene presude, jer je, kako kaže, i ona uvjerena da je odluka apelacionog suda kojom se poništava robija Mandiću i Kneževiću kupljena. Mugoša tvrdi da je sudija koja je pisala tu odluku neistinito prenijela dijelove iz prvostepene presude sa očiglednom namjerom da promijeni suštinu. Sa druge strane, Mandić i Knežević pitaju da li je sve troje sudija Vijeća apelacionog suda glasalo za ukidanje prvostepene presude. Ili je ipak neko bio protiv i da li je taj neko koji je bio protiv eventualno bio predmet ove no limit obrade od strane gospode Milovića iz Vicera. Jer, kako kaza Vesna Medenica, majku im je četničku. Ali vokabular i pismenost Vesne Medenice u stvari su najbolji pokazatelj kakvo nam je bilo i tužilaštvo i sudstvo. U međuvremenu, specijalno tužilaštvo saopštilo je da već koristi prepiske sa Sky aplikacije kako bi utvrdilo da li je neko službeno lice u predmetu državni udar počinilo krivično djelo. Portparol SDT-a Vukas Radonjić objašnjava da je taj predmet formiran ranije i da je u toku izviđaj.